Dobro reč, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirot pratite emisiju Oni kažu. Pretpostavljam da i sami znate da u srpskom jeziku postoji fraza koja kaže sve dok vremena. A naš večerašnji gost ne samo da je sve dok vremena, već je i samo jedan deo njegovog burnog života pretočen i u igranu seriju. Pretpostavljam da su mnogi naši gledalci praktično nadam se i skoro svi gledali a, seriju Moj rođak sa sela. Direktna inspiracija za glavnog lika ove serije bio je vaš moj večerašnji gost, pa ja pre svega zaista sa velikim zadovoljstvom a, želim dobrodošćicu u našem studiju gener general potpukovniku Jovanu Milanoviću. Zaista hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije Pirata. Hvala vam i dobroveče vam i vašim gledalcima i zaista pružila mi je izuzetna čast Ovaj, da gostujem u ovom studiju i za vaše gledalce da odgovorim na onoliko koliko to bude ovaj, postojao interes. Znači, još jednom hvala na, na pozivu. O, imali ste zaista buran život, pričat ćemo o tome tokom emisije, ali prvo čini mi se da svi očekuju da vas pitam to pitanje. E, kako ste zadovoljni serijom? To je samo jedan period vašeg života. E, Imajući u vidu da imate sigurno ograničenje, naravno, u samoj mm -hmm. emisiji, ću vam to reći samo u, u paračenica, to je prvo saznao sam, znači saznao sam za tek negde na negde u trećoj, četvrtoj epizodi da negde serija miriše na moj deo biografije. Kad se je pojavio taj jedan segment gde se pukovnik Pranić pojavljuje i vraća se iz Brisela. Tako da mi je to bilo na neki način intrigantno, ali naravno odčutao sam sam za mm -hmm. sebe i razmišljao sam koliko to može biti. Ovaj, zašto? Ja prvo nisam uh, Laleta Pavlovića, autora scenarija, ovaj, nikad u životu nisam znao ni da postoji, mm -hmm. da sam bio na polju vani, van zemlje i mi jednostavno nisam znao da se snima, niti me ko konsultovo. Mm -hmm. Prema tome, ovaj, sačekao sam, onda su ljudi u jednom trenutku počeli da me pozivaju prijatelji, kolege i tako dalje. Kad se pojavila učiteljica u, u, to, u seriji, onda su rekli, a nismo znali da se ti, da, da imaš učiteljici i tako dalje. Tako da je to ovako malo bilo simpatično. Drugo, neki su zamerili za nije moguće da mi je našao lepšu mm -hmm. i tako dalje. Neki poznaju, meni je ove, poznavali su moju suprugu, pa inače ovako zaista mm -hmm. lepa žena. Ove, pa ja kažem dobro, u redu, treba i promeniti. Ja. Dakle, a, st, e, pratio sam naravno seriju i pravio sam komparacije između onoga što se stvarno desilo, onoga što autor pravi, pravi koncepciju za, za svoju seriju. Drakče nema nikakve bliskosti u mom životu. Znači, onaj deo koji je, koji gde, je gde, igra pukovnik, gde je lik pukovnika Vranića, otprilike negde 70-80% je blizak. Znači, moto serije je suština znači, da je preuzet iz moje biografije. Ovo ostalo, Ovo je naravno nema, nema veze sa mnom, nisam se dva puta ženio, ovaj, nisam se motao po, po štalama, plevnjama i tako dalje i tako dalje. Eto, ali mislim da e, gospodina Pavlovića sam uh, upoznao teka iz završen prvi 14 mm -hmm. epizoda. On je imao problem za Ovaj, samu seriju, jer, su, jer je saznala Karla De Ponte. Ja sam što vas prekidem. To sam htio da. da vas pitam. Uh, ja sam pre premijere serije imao priliku da radim knjižno veče uh, sa gospodinom Pavlovićem da. i on je tada u Pirotu, bio je gost Pirotskog sajma knjige, uh, najavljivo seriju da. i rekao da će ona izazvati burne reakcije, da. što se naravno i desilo. Bilo je priča oko toga da li će serija biti uh, zabranjena, da se javljaju uh, inostrani faktori. Koliko ste pratili sve to? Naravno, sve sam to nešto sa zadrškom saznao. Uh -huh. ovaj, jer ja nisam, jer ja sam samo razmišljao odakle su mu podaci. Uh -huh. Znači, pokušavao sam preko svojih kolega, neki koji su mi bliži, koji poznaju moj privatni život i tako dalje, između stalog, a i taj deo biografije moji je bio zakonspirisan do kraja. Uh -huh. Tako mali broj ljudi je znao, ovaj, čak u samoj obavštenoj upravi, Ovaj, oni znaju da sam ja u Briselu, ali nisu dostupne informacije, da se daje onome ko treba da je upotrebi. Uh -huh. Znači, ili da preradi, ili da je dostavi i tako dalje. Tako da ovaj, nisam mogao da, onako više su bile sumnje, ali nisam mogao da odgonetim do kraja. Onda kad me je Pavlović pozvao da mi uruči prvu knjigu snimanja, ovaj, onda je, naravno, pogledao, nasmejao se i rekao je, da jednostavno tek kasnije saznao da ja u stvari postojim mm -hmm. i da je to sad samo koincidencija. Naravno, ništa više dalje ga nisam pitao, ali sam kasnije saznao Znači, ovaj, izvorno da je imao smetnje u samoj televiziji, da je bila intervencija Karla mm -hmm. Del Ponte, kako to ovaj, vi ovaj, hoćete uđeti u partnerstvo za mir, a ovdje veličate vojsku i špijune koji su mm -hmm. tu, tu prijateljsku buduću instituciju ovaj, uh, uh, veličati i tako dalje. I samo još da vam kažem još jednu rečenicu. Mm -hmm. Drugi deo koji je imao, koji je napisan sa 17 epizoda, mm -hmm. dve poslednje, on mi je uručio i, te, i taj deo, dve poslednje epizode nisu snimljene. Mm -hmm. Znači, ublažen je scenarij u jednom delu, mm -hmm. bio je mnogo jači, tvrđi i tako dalje. Jedan koji je imao prilike da taj scenarij, ovaj kolega je vaš novinar, a, pokušava da nađe, Ove, da mi ga dao, jer sam ona mm -hmm. prosto rado, radoznao da vidim šta da. je to što nije objavljeno. Mm -hmm. Eto, toliko. Inače, mislim da je serija zaista dostigla veliki publicitet, da, da su je gledaju, ima veliki, veliku gledanost, da je, a, kako da kažem, uz taj tu sliku našeg sela, taj, mak, čak da isključim sebe iz toga, mm -hmm. rado bi je gledao stalno, Zato što imam utisak kao da gledam moj ambijent, gdje sam ja rođen, gdje ja svakodnevno stada sam stalno prisutan i tako dalje. Mislim da je to toliko jedna, jedna lepa, lepa, lepa boja naših sela, naše Srbije, da prosto ovaj, čak i sam Drakče koji pravi cirkus, mm -hmm. ovaj, gdje ga neki osuđuju, neki ga ovaj, hvale i tako dalje, i on se uklapa u to. E, da pređemo mi sada iz igranog programa da. u realan život. Dakle, vi ćete ostati upomćeni u srpskoj istoriji kao čovek koji je prvi 1998. godine došao do NATO planova za bombardovanje a, Srbije. Svi mi koji smo, se sećamo tog perioda, sećamo se prvo Rambuje, ali se sećamo i da je stanje neposredne ratne opasnosti proglašeno još oktobra 1998. godine. Vi ste u to vreme Uh, boravili u Briselu, bili ste čini misle od 95. do 98. Da. godine. Kako su tekle te uh, vaše veze? Vi ste praktično bili savjetnik diplomatske misije pri Europskoj uniji u Briselu od 95. godine. Kako su počele te vaše diplomatske aktivnosti? Tamo? Da vas pratim, ovaj, pošto ste mm -hmm. se ukačili, zakačili na 98. i na ovo, ja da vam kažem, da po istom scenariju Republika Srpska je trebala mm -hmm. biti... Ovaj, Mislio sam da idemo hronološki unazad. Ali da. ne, ali ovo je četiri da, godine da. ranije. Aha, da, da, ok, izvolite. Ali, e, e, e u, u maju 1995. godine mm -hmm. je e, e, rukovodstvo Republike Srpske je ovaj, pohvatalo jednu grupu veliku proforaca i, ovaj, i ucenjivali su ovaj, NATO i oni su odlučili da 25. maja da toga dana na srednici savjeta NATO da toku noći bombarduju Republiku Srpsku i unište po istom scenariju koji je bio kasnije predviđen mm -hmm. za Srbiju, odnosno Jugoslaviju. Ja sam a, tog istog dana došao do, do, toga, do te mm -hmm. odluke, ta odluka je stigla uveče na pale, e, Ratko Mladjeć je i Vojska Republike Srpske je povezala još 192 odluke umproforaca za sve potencijalne ciljeve koje su oni označili i time je te noći... To je bilo ono i... čuveno vezivanje tako vojnika je. za I stubove. I tako je ovaj, agresija na Republiku Srpsku koja bi tada mm -hmm. verovatno se ne bi nikad oporavila evo ovaj, spašeno. To je ovako jedan povratak na... Ono što se dešavalo pre. Ono što se dešavalo. Vi sad pitate za 98. godinu. Znači, ja sam a, a, 1998. godine je, ajde recimo da se ja zakačim opet za jedan datum, mi smo naravno procenu imali, zato sam ja i otišao, da će u jednom doglednom vremenu doći do prenošenja agresije na Jugoslaviju. Znači, namera je bila da se jednostavno, osim što je razbijena, dakle, jedan deo onaj deo zapadnog dela Jugoslavije, znači Bosna, Hercegovina, uh, Hrvatska, Slovenija i tako dalje. Znači, taj deo je pokriven što se tiče uh, NATO u svakoj uh, u svakom pogledu, sada je bilo potrebno Srbiju spasiti od kanđi Rusije. Znači u to vreme je naravno ovaj, Rusija uh, još uvijek nije, još uvijek je bila slaba i naravno pripremili su tu agresiju tako što će izazvati, znači, jedna, izazvati ovaj, humanitarnu katastrofu tako zvanu na, mm -hmm. na Kosovu i na taj način Jugoslaviju ocrniti od, pred cijelim svetom i dati, dobiti alibi za jedan, znači jednu seriju ili se, vazdušnih udara ili jednu totalnu agresiju, zavisno od toga znači kako se bude Jugoslavije ponašala u tome, pružala mm -hmm. otpor ili ne tome, ja sam a, a, 24. 5. maja je održana je sednica savjeta NATO u, u Lisabonu, u Portugali i tog dana je doneta odluka članica zemalja NATO 19 njihovih ambasadora ovlaštenih da, ovaj, da, da glasaju donete odluka da se izvrši priprema za agresiju na Jugoslaviju. Prema tome znači to je datum kada je definitivno znači da što kažu ovaj za okružen kao nema povratka posle nema povratka. E iz za toga posada sledi serija ba, instrukcija i priprema koje rade operativne stru... Ovaj, strukture ministarstva odbrane i generalno štabova članica NATO-a. I onda imate već negde krajem, krajem a, početkom juna imate sednicu s, ovaj, ministara inostranih poslova, ovo su bili predsjednici država. Mm -hmm. Sad imate sednicu ministara inostranih poslova koji dalje ovaj, vrše kako ovaj, vrše operacionalizaciju donetih odluka na nivou članica ovaj, lider, odnosno šefova država NATO pa onda oni prenose svoj deo na, ovaj operat, na, na vojni, vojnopolitički, da bi negde krajem juna, početkom jula, generalštabovi, načinici generalštabova imali znači, već jedan, a, da kažem, okvirni operativni plan strategijski u stvari, ovde da, je, da treba prići sada jednoj konkretnoj a, znači, pripremi za, za agresiju. Naravno, oni tu nisu imali a, neki utvrđeni datum, ali je U svakom slučaju pošto su imali otpor među nekim članicama NATO kao što je Grčka, kao što je Francuska, kao što je Italija, kao što je ovaj Španija i tako dalje iz različitih razloga i različitih razloga Francuska pre svega znači to je išlo jako sporo. Onda je naišli su godišnji odmori i oni su ovaj, ljudi žele da uživaju, zašto bi sad vodili rat u Jugoslaviji, imamo vremena. Kad mogu da idu na more. A koncept ključni, strategijski, jeste bio da ćemo to završiti spektakularno za 96 sati. Tako da su na taj način umrtvili ove saveznike uh -huh. i poverili su im da će to u četiri faze biti polomljeno. Jugoslavija, znači izbrisano, izbrisano grambeni sistem i tako dalje, a posto ćemo vidjeti kako ćemo ući, hoće li pristati na lep, na miran način da uđemo u kopnim snagama ili ćemo izvršiti, znači, okupaciju o tom potom i tako dalje. Eto, tako uh, Tako da je, znači, uh, Jugoslavija, odnosno Srbije, ajde konkretno da kažem, zato što je ona u stvari propatila, jer je Milo uh, Đukanović već imao dogovor tajni sa, okay. sa NATO-om, tako da to smo <clears throat> mi znali. Znači, nama je jedino bilo... To je vreme rasci, pa da podsjetimo ljude i u DPS-u, kada tako. se Momir Jedin... milo razdvaja. Nama je jedino bilo rečeno ovaj na Mornarica. Mm -hmm. U slučaju da Mornarica digne glavu i da počne da pruža otpor, onda će biti, mm -hmm. onda će ovaj, bombardovati sve redno, celu obu i tako dalje. Ali ovaj, Đukanović je obećano, budi miran i mm -hmm. sve će biti u redu. Ovaj, I onda je taj da kažem taj plan otprilike se pripremao negde da to bude realizovan početkom septembra, ali ne i kasnije od kraja septembra, jer su oni celo leto izučavali meteorološke prilike od kad se uopšte meri vreme uh -huh. na prostoru Balkana, ovaj, Balkana i Srbije i tako dalje, da se vidi, jer oni znaju šta je na prokletijama, znaju šta je, ako, ula, ako hoće da ulaze ovaj, kopnenim snagama, uh -huh. A, preko tih smetova i leda i tako dalje, neće moći. Znači, to mora da urade ranije. Prema tome, znači, došli su do jednog zaključka da to mora biti po nekom brzanom sistemu, znači, urađeno u toku, u toku mm -hmm. septembra. I ja sam, ovaj, dotle, znači, pokrio sve ovo. Znači, sve u Beogradu bilo poznato, ovo o čemu sam vam pričao. Mm -hmm. Sada je bilo, znači, praćenje kako sledi, sledi sistem odluka i tako dalje. E, ja sam onda, Ovaj, imao, imao sam jednu snažnu obaveštajnu mrežu, znači uh -huh. koju sam ja simbolično sa jednim ovaj, svojim kolegom, generalom jedne velike zemlje, nazvao Olimpik, ovaj, i e, imao sam znači, veliki broj ljudi i e, kontakata sa ljudima iz NATO-a, iz drugih struktura, znači jednostavno nisam mogao biti prevaren, uh -huh. e, bio sam da kažem, sa velikim diplomatskim iskustvom u ranijem svojoj karijeri, u, sa velikim iskustvom u radu generalštaba na procenama, analizama ovaj, strategijskog karaktera i tako dalje. Zato je na kraju odluke doneta da ja pothitno odem, kao što mm -hmm. sam i otišao. I ovaj, poverenje je, naravno, mi je ukazano. E, problem je bio, ovo sad, kako sam otišao, problem je bio ovaj, što nije prihvaćeno da bude instaliran vojni ataše tamo. Uh, onda smo mi jednostavno, jednostavno su našli su naši rešenje da ja skinem uniformu i da idem kao u klasičnu špionažu. Aha, to je kao, kompromis praktično. Da, i idem kao uh, neko koji je visoko rangirani diplomat iz Ministarstva uh -huh. inicijalnih poslova uh, u, u statusu ministra savjetnika, uh -huh. odnosno zamenika ambasadora pri Europskoj uniji. Ja sam se naravno tamo pojavio i onda evo tako je to teklo. I sad sam ja imao tu, da kažem, jednu Ovaj, jednu pozitivnu ovaj, činjenicu, a to je da sam mogao kontaktirati i vojnike i, mm -hmm, i civile. I, civil, I tu sam u stvari u praktično naj, najbolje se zakamuflirao. I nikad niko nije pitao, osim Grka, ko si mm -hmm. ti? Pitao, pitao me je grčki admiral, jedan ovaj, kad sam ja dosta agresivan bio prema njima dvojici, admirala oko informacija koje sam dobio obilato, Ovaj, onda u jednom trenutku mi je on rekao, slušaj, postoji mala opasnost i za mene i za tebe. Uh -huh. ovaj, ajde ovako, doći je moj šef, šef družnog generalštaba na sastanak ovih dana. Ovaj, on je moj veliki prijatelj, ovaj, veliki prijatelj Srbije i kaže, ja ću njega pitati šta ja smem te bude dan. Uh -huh. Ali da ga ne lažemo. Ovoliko znanje iz, vojne, iz oblasti vojne problematike nisam sreo nikad civila. I gleda me u oči i ja kažem pukovnik. <laughs> e, a, naravno, ja sam već bio tada general. Da, Ovoj, I on naravno, ovaj, on je rekao, ok, došao je taj, taj admiral, posle par dana, iza toga, posle par dana, me je on pozvao i rekao mi je, pitao sam ga, i znaš šta mi je rekao, ja kažem, ne znam, rekao mi je, daj mu sve. I tako sam ja otvorio priču. E, sada... Mm. Sad, Htio uh, sad, uh, sam da vas pitam, pomenuli ste Grke. Uh, prema informacijama koje ja imam, mm. uh, zapravo vi ste najveći broj informativnih podataka dobili od uh, Francuza. U Srbiji postoje i taj mit da nas Francuzi neće bombardovati s obzirom na sve ono što su srpski i francuski vojnici prošli u Prvom svjetskom ratu o tom nekom navodnom bratstvu uh, dva naroda. Da li ste od Francuza zapravo dobili najvažnije podatke? Uh, ne. Od Francuza sam dobio papire na kraju. Mm -hmm. A informacije su, da kažem, bile e, sistem potvrđivanja već, već e, dobijenih saznanja. A ako bi se upustio, što nije baš mnogo dozvoljeno, ali meni je, odoz, mm -hmm. meni je oprošteno, što bi rekli, za 1998. i 1999. jer sam potencijalni haški svedok na 3-4 mm -hmm. suđenja tamo i onda sam oslobođen od strane vlade Srbije za čuvanje vojne državne tajne. Mm -hmm. Ali što bi ja bio oslobođen kad su oni dali, žuti su dali sve ovaj, u kesama mm -hmm. ovaj, Hagu, pa imaju su oni mm -hmm. više u Hagu tužioci nego su imali naši advokati. Da li biste prihvatili da budete svedok? Volim? Da li biste prihvatili da budete svedok? Ne, ne, prihvatio sam, ali aha. sa ali sa ovaj, vid, sa linkom, mm -hmm. preko video linka, ja, jer namere je bila, specijalne garancije su mi davali iz Haga, iz Haškog suda, u stvari namera je bila da me u, dovuku tamo i da me jednostavno... Ovaj, da ostanete tamo. Da ostanem tamo jer je eh, 11, 11. tačka optužnice Ratka Mladića i Karadžića jeste ovaj, zarobljavanje umproforaca. Mm -hmm. I naravno, ovaj, pr, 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 pošto je Ratko Mladić te večeri slavodobitno kad je dobio informaciju, kad ih je povezao za mostove, za skladišta, za vatrane polože, rekao je, upravo smo dobili informaciju iz Brisela, od koga bi drugog, iz Brisela, da smo, ovaj, da će NATO toku noći izvršiti ovaj, odmazdu nad teritorijom Republike Srpske i da će uništavati vojne ciljeve, sve ciljeve za koje smo saznali da će biti mete, i smo ih zaštitili njihovim snagama. E, tu bi ja bio pritešnjen da ovaj, priznao, ne priznao, Prvo bi bilo ono ovaj, kao radi, ova radeta iz, iz radikalne stranke ovaj, da ne sarađujem sa sudom, a poslije toga podignu optužnicu i mi ne bi, ja ne bi bio u Pirotu danas. Prema tome, na taj blef se nisam ulovio i pristao sam bio da svedočim, pomagao sam u pripremama za svedočenje svima, ovaj, ali otišao u Brisel, nisam. Nudili su, tražili su onda A, zdravstvenu dokumentaciju je samo to može mm -hmm. biti razlog. E, pri čemu, naravno, bilo je sugestija da dobijem lažnu dokumentaciju ove, među tim ima, među Srbima i izdajnika. Neko bi sutra nam rekao da je to falsifikovano, a sam bio zdrav. Mm -hmm. ove, eto. A, pričamo o 98. godini i o čitavim tim... Da, hoćete ponos... da vam mm. da završim ovo, da, da, da li je da, da, Ne, ove, rekao sam vam samo za konačni dokument, ali ja sam, znači, imao, rekao sam da sam imao veliku široku mrežu, znači, tu su bili Kinezi, tu su bili Rusi, tu su bili uh, Slovaci, tu su bili Italijani, tu su bili ovaj, Španci, ako hoćete, Nemac, jedan je mm -hmm. vrlo utjecajan u NATO, -u, pa Belgijanac, pa tako dalje, ovaj, Dakle, imalo uh, mogućnosti sam imao svaku informaciju u roku od dan, dva, da proverim iz tri najmanje izvora. Uh -huh. Prema tome, znači, nigde nisam bio prevaren. U smislu da je, uh -huh. ako sam bio, ako čovjek e, eventualno nije bio, e, imao kapacitet da, da me uveri u nešto, ja na to nisam nasjedio, ja sam promenio kartu, što bi rekli, promenio drugoga nekoga i tako da ovaj, e, da, su, da je, e, pozicija mi je bila izvanredna uh -huh. što se tiče ovaj, ukupnog tog obavštenog rada. Sada kada a, čovjek sa zaista bogatim iskustvom razmišlja o svemu tomu, koji su bile njihovi motivi da učestvuju u zapravo vašoj priči, s obzirom da ste vi organizovali čitavu ovu priču? Ja ću da vam kažem ovako, sve nekolike nekolicine koje neću da ne smijem da napomenem, svi ostali su u slobodnom razgovoru uh -huh. ovaj, pristajali na neke ovaj, na neke, neke dijalog, neke razgovori i tako dalje, pa neka ubeđivanja, pa onda neke informacije koje on ima, koje mu ja sasvim drugačije serviram znači i tako dalje. Pristajale su da izađu na ručak, pristali su se vidimo na nekim drugim povodom. Mnoge sam ljude nalazio po institutima, ovaj za stregijske studije analize, profesore u skupštini ovaj NATO-a e, veliki broj bivših diplomata, ambasadora i ča, i ljudi koji su radili u NATO, oni Po mojoj ocjeni oni nisu imali nikakvu obavezu, čak su nikakvu obavezu, čak su prosto želeli da me uvere da to što znaju, da mi kažu da je to tako. Uh -huh. Znači, ne računajući u to da uh, ni najmanje da se iza mene krije uh, ne špijun, jer ja nisam špijun, špijun su oni koji rade za mene, za moju uh -huh. zemlju, a ja sam ovaj, srpski obaveštajac. Znači, ne polazići od toga uopšte u sumnju Ovaj, jer sam ja jednako bio penetriran i u Evropsku uniju i u NATO. I ja sam bio jedan dan tamo, jedan dan ovamo. I sva, mm -hmm. ti, ta, to su sve, o, da kažem, face, ljudi koji raspolažu mnoge sa informacijama. Ovaj, tako da sam ja na taj način njih ovaj, prosto, kako bih rekao, ovaj, amortizovao u bilo kakvoj sumnji da ja veoma precizno ovaj, pribiram, pribavljam ovaj Činjenici i tako dalje. Tako da, uh, kad vratim film, uh, ne bih ja mogao da odgovorim na od ovo vaše pitanje kako i zašto, ali jedino među njima je stradao uh, Pjerane Binele. Znači, ostali su imali neke posljedice. Mm -hmm. Petorica, do duše, generali, uh, Binele je otišao u zatvor, uh, general je smenjen sa dužnosti i još trojica, Jeste u kontaktu sa njim i to da vas pisao? Sa kim? Sa svim tim ljudima. Jeste kasnije, posle svega toga... Vinel je, je čudo čoveka. Znači, on je inače e, van serijski obrazovan čovek. Oficir e, širokog ranga. Znači, kapaciteti nevjerovatni. Ovaj, bilo mi u nekim trenutku prosto stid da ne znam ono što on zna i tako dalje. Ali sve jedno, ja sam znao ono mm -hmm. što mene interesuje, on to nije skrivao. Ali on je završio akademiju Sensir. Mm -hmm. Tu Sensir akademiju je završio Petar, Petar I Karadžorđević. Završio je ovaj, a, završio je De Gaulle i a, još mnogi druge poznate ličnosti. Ne ide bilo mm -hmm. ko u tu. E, znači, on je čovek koji je viđen u karijeri. Dakle, okay. viđen u karijeri. Da, da. A ono to što je učinio, u odnosu ovaj, na, na, što, na, zemlju, na našu zemlju i za, za nas i tako dalje je eh, jedan, kako bi rekao, eh, jedan, eh, jedan osjećaj eh, pomalo mržnje, pomalo prkosa, pomalo neslaganja i veliki, veliki potencijal moralnosti u, u, u njemu samom. Znači, on jednostavno je bio posmatrač tamo, on je bio u Umproforu, u Bosni, u Francuskom mm -hmm. kontingentu i on je video tamo, u stvari, šta se dešava, šta se Srbima dešava. Znači, i to je za njega bilo upečetljivo do kraja, da je to a, agresija koja se, a, koju vrše muslimanske zemlje i zapad na jedan deo srpskog naroda. On je to video i to je za njega bilo mm -hmm. neponavljivo u, u njegovoj glavi. On je to odmah rekao. Drugo, njegov deda je bio ovaj, bora, borac na Sredunskom frontu jedan od komandanata. On je meni rekao na prvom sastanku, rekao je viđenju da mu je deda rekao kad vidiš Srbina, sine, skini mu kapu. To u Beogradu u prvi mah nisu verovali, mislili da bi je počelo da me vrbuje. Međutim, kako te vrbuje kad pet godina robije za radio, a 14 da, da. godina je, mu je pretnja bila da, mm -hmm. da bude. E, trebali je Srbija nekako da mu se oduži? Molim, on je dobio, on njemu je oduzeto odlikovanje, mm. ovaj, on je imao odlikovanje najviše ono, francusko ovaj, medalju Ono, tako je. Međutim Nikolić predsjednik kad je bio ovaj ga je sa medalo medaljom zlatnom medaljom obilića. Mm -hmm. Ovaj to je dobio, da li je nešto drugo mm -hmm. dobio, to ide van mene. Da, Ali uglavnom ovaj karijeru je završio, tako što je odslužio od 5 godina robije, napisao je knjigu Zločini NATO-a. Mila Lečković čerka Mira Lečković mm -hmm koja je inače profesor sa Sorbone, je ušla u taj odbor tamo za njegovu odbranu i ona ga je dovela, izvršila mu, obezbedila mu prevođenje knjige i dovela ga u Beograd i imao je promociju u klubu književnika. Mm -hmm. ovaj, ja tvrdim da je on ovaj, veći srbin od mnogih nas. Ovaj, to je zaista neverovatno i postoje poruke njegove, vrlo često ovaj, na neke naše skupove na koje mm -hmm. ga mi zovemo, Ovaj, Međutim, dva puta, to su bile petog, m, 15. godišnjice i 20. godišnjica ovaj, uh, skupa uh, uh, u Sava centru povodom agresije. Uh, jednom mu je bila majka, provereno, mm -hmm. teško bolesna, drugi put supruga i tako dalje, ali ostao je, ima, u, ima izjava njegovu mondu da je, ovaj, da se osjeća srvinom. Uhum. A da se mi vratimo na 98. O, dakle, postoje taj plan za bombardovanje, zbog čega NATO nije bombardovao 98. godine? Evo ovako, znači, pošto tokom a, već, ajde kažem da budem precizniji, jula i augusta su se znali sve, i ciljevi, i, i ceo, ceo, da neki operacijski plan koji još nije bio usvojen. Ja sam to sve dostavio Beogradu i Beograd je sukcesivno, mm -hmm. svakodnevno pratio. Znači, pratio taj razvoj. Znači, sumnjao nije niko u to da do agresije neće doći. I onda je 3. Ovaj, oktobra, 3. oktobra je Amerika, odnosno američka uh, diplomatija vojna i civilna ovaj, iz NATO-a održala jedan skup širokih, širokog broja prisutnih iz članica NATO i partnerstva za mir i tu je jednostavno isfabrikovane šeme prikazala sa Kosova i Metohije u kome je u stvari htjela da privuče sve one kao ove antivaksere kod nas, mm -hmm. da privuče, da poveruju da je Jugoslavija, odnosno Srbija, učinila zverstva nad Kosovom da je uništila celo infrastrukturu porušila kuće, proterala i tako dalje na šatori u Makedoniji šta ja znam, sve ostalo i da jednostavno humanitarna katastrofa je nastala na ilazi zima znači moramo kazniti Jugoslaviju da bi omogućili ovaj, da se i da oni guđu mm -hmm. da bi se i ovo ovaj stanovništvo vratilo i poka prikažu te, te šeme to su karte na kojima je a, 626 sela prikazano u južnom i jugoistočnom delu Kosova i Metohije, znači da je uništeno 100%. Mm. znači, uništeno, tu žive duše nema, pa ne znam, ovaj 70% još, ne znam, stotinu sela, pa onda 20 nešto posto i tako dalje i tako dalje. Tako da su oni u stvari prikazali da pola Kosova i Metohije nema mogućnosti da bude više naseljeno jer uništeno, što je potpuna lažbij. E, i naravno, ako ja vama sad pričam, vi niste Ni zainteresovan. Pozvano, pozvani ste iz neke zemlje, pitaj Boga, tamo ovaj, gore, e, ne znam, Baltičke i tako dalje, i slušate, i sad ovaj, pogledate i kažu, pa, ovo su stvarno zločinci. Uh -huh. pa, ovo su stvarno zločinci. I naravno, tako se stvori javno mnjenje, onda se to pusti u etar, razumete, i sad je već tu, znači, na gotovstvu pripremljeno. To je 3. oktober. I onda, ovaj, oni izvrše 7. 8. oktobera, ne. Nije 3. oktober, nego 3. septembra, izvinite. Mm -hmm. E, 29. septembra e, ja uđem u NATO, u jednu delegaciju, ovaj, ovaj, jedne šaljnice NATO i e, tražim da, me, da razgovor sa jednim njihovim visoko pozicioniranim diplomatom, ovaj, da, ovaj, da mi, s, s kim sam inače u kontaktu stavno, mm -hmm. ali me primiju u NATO, da mi kaže kad je dan agresije. Ja već znam okvirno da se tu kreće na 10 dana plus minus i mm -hmm. tako dalje. I on meni kaže, ovaj, znaš, ovaj, to je vrlo opasno. Ja kažem, pa jeste. Ovaj, pa kaže, nemaš drugu mogućnost da saznaš. Ja kažem, nemam. A bio nekad diplomata u Beogradu. Mm -hmm. I onako je naklonjen bio. I sad on kaže, pa za 10 dana. Tako mi kaže, ali idemo preko prstiju. Znači, ne izgovaramo. Da, da. I onda počinjem oko njega nervozno da vrtim kraj radnog vremena i ja mu kažem je li 29. računamo ili ne. On kaže ne. Onda ja počinjem sad 30. pa tako dalje i dođem negdje od 10. 11. ja kažem 10. 11. Ja, kaže ma ne. Kaže ovaj par dana je kaže ultimatum. Koji je to datum? Pa recimo neka bude 12. 13. I ja onda obavestim odmah pravac odatle i obavestim Beograd odnosno generalštab, da je plan za početak agresije, donošenje plana mm -hmm. agresije, da će biti 12. oktobra. 12 o, i vidim ga ja, ne, bez, ne, 13. ja, 12. pa ako za kasnije jedan dan ovaj, mm. doje u našu korist. Da. I naravno, ovaj, kad se, kad su to dobili, znači, počinju intenzivnije pripreme, inače su naše jedinice sve na položaju. I onda, uh, ovaj, ja onda prvoga uh, posetim Francuza i već sam inače intenzivno počeo da tragam za, za dokumentima. Jedan deo dokumenta imam, nemam kompletno, ali sve drugo sam ja pokrio. Nikakva iznenađenja nema više za Beograd. Ali, što kažu, kad, kad si lopov, onda ideš do kraja. Zašto bi sad obio kasu pa ti ostane nešto, ne uzmeš? Ovo je sad jedan mala, ovaj, da kažem, šala. Ali, ovaj, ali ja hoću Da, da, da sve sve, sve ili ništa, ja. On, naravno, ovaj... U, u restoranu sa nekom bilo, u tom momentu našao se u neugodnoj situaciji. E, kaže, ja nemam to kod mene. I sad znajući da sam ja bio šef kabineta, znači na štaba, pre toga, mm -hmm. ja znam od koga se, kako se dobijaju, Kad ti, ja kažem, pa ti znaš ko ima. I onda ga pogledamo se, znajmo se vojce i on kaže, pa dobro. I naravno, razviđemo se, on ode i zna ko ima uh -huh. i kaže mu da general traži plan. Ovaj lepo udari od kuca svoju šifru u kompjuter, pritisne na dugme, izbaci ga, donese ga izvoli. Ovaj lepo dođi i donese kod uh -huh. mene. E, ja to u toku noći preradim ovaj, za Beograd, uzeo osvane to drugog ujutru, oktobra, na stolu, kompletan plan je tu. Naši I to din... moram da vas pitam, današnji klinci a, ne mogu da zamisle a, vreme a, bez interneta. Kako ste slali te informacije? Jeste a, ne, ima, ne, e... ne postoji... postoji... postoji u to vreme interneta? Ne, ne, da... ne, nije internet bio, uh -huh. postoji specijalni aparaturi, aparati, specijalne šifre, uh -huh. znači kodni znakovi za svako slovo i tako dalje. Znači ja čoveku koji radi u jednoj takozvanoj ovaj, olovnoj sobi. Znači, uh -huh. bez mogućnosti probijanja Ovaj, komunikacije, bilo kakve, on ima specijalne aparate tu, ja njemu dam tekst na srpskom jeziku, on ga kodira ga i to je u roku od ona, onom brzinom koju on prekucava, tom brzinom se odkucava moj tekst u Beogradu. Mm -hmm. e, I on naravno ovaj, to dobija i daje glavnom šefu vojne obječne službe, mm -hmm. ovaj daje način koji ga naštava, način koji ga naštava ujutru saziva kolegi i kaže ovaj, generali, Evo imamo od Milanovića kompletan plan, jedinice su na položaju, ciljevi su otkriveni svi, ovaj, pripremite, naređuje se tamo upravi za strategijsko planiranje da izvrši preplaniranje pozicije ciljeva i svi se ciljevi polako, polako mm -hmm. odnosno sve jedinice se razmeštaju na nove položaje i trećega, trećega su Amerikanci primetili da ima nekog pomeranja iz nekog, nekog snimanja od ozgo, ovaj, ali su izvestili E, ima simboličnog pomerenja, ali ne znači ništa. Simbolično mm -hmm. ne znači ništa. Da bi naši to obavili za par dana, oni onda 7. 8. još uvijek računali na 12. Mm -hmm. Znači 7. 8. izvrše kompletno ovaj, izviđanje iz vazduha svih pozicija, svih ciljeva koji su prethodno već otkriveni bili mm -hmm. i utvrdili da nema ciljeva nigde ništa nema. Sve je Naci a isti su maskirani ponovo i onda naravno nastane panika ovaj šta će sada e, 12 je zakazan dan odluke i onda oni odluče da ovaj e, pozovu Miloševića, da ga pozove ovaj Holbrook, uh -huh. da li oni mogu 12. da dođu gore i da pregovaraju da se situacija relaksira uh -huh. i da u stvari nemaju što da gađaju, da se situacija relaksira i da ako može se dogovorimo uh -huh. da se izbegne agresija i tako dalje, tako dalje, Milošević prihvati i Milošević kako mu je naišao onaj general Šorc, uh, Short, komandant južnog krila NATO, vazi on kaže, a ti hoćeš da me bombarduješ? <laughs> Otkrije on šifru odmah, oni se zabezeknuli, on zna i onda tu su naravno bili ovaj a, tog dana 12. do uveče u tim pregovorima dogovorili se da se smanji neki mali deo naših snaga da se povuče, da se delom policija isto tako malo također ovaj, takođe izvuče i dogovore se za one verifikatore i e, ima tu plan je bio i da naši piloti idu na njihove aerodrome i budu posmatrači da oni ne podižu avijaciju, njihovi dolaze na naše i tako se ovaj, dogovoreno potpišu da do agresije neće biti. I sad da završi, mm -hmm. oni dolaze 12. na 13. u Zoru, odnosno negde oko jedan noću i izveštavaju ovaj savjet ambasadora, savjet NATO o sporazumu koji su postigli i traže saglasnost svih 19 članica, svi potpišu, agresije se odlaže, dogovor do 17. još jedna verifikacija u Beogradu, 17. odlaze, utvrđuju da je veći deo plana dogovora ispunjen, onda produžavaju do 27. Znači, 27. dolaze ponov, 27. je sve dogovoreno, sve je ispunjeno i moja posljednja rečenica iz Brisela, 27. uveče jeste, a to je da je agresija izbegnuta, ali opasnost nije prošla jer će ponovo, jer neće odustati. Eto, to, to bi bila priča sa tim. Želeo bih samo i da vas pitam. postoji jedan, ne znam kako da ga nazove, možda mit a, među Srbima, a, da je postojalo u jednom trenutku da je Milošević, Slobodan Milošević imao potpuno odrešene ruke da reši kosovsko pitanje, da on to nije uspio zbog toga zato što je već stvorena OVK i da je zbog toga došlo do bombardovanja. Prema nekim vašim saznanjima, mišljenju, da li mi ste da je u bilo kom trenutku Milošević imao te neke odrešene ruke za rešavanje kosovsko? pitanje. Ne, on je on je bio nesporni lider u Srbiji. Tu nema nikakvih dilema. Mm -hmm. Znači on je skupštinom vladao. Ovaj imao je većinu, potrebno mu je bilo da ima još nekoga ko će ga podržati iz opozicije. On je pronašao kad je bilo ovaj kad je kad je trebalo prekinuti agresiju i mm -hmm. On je našao Vuka Draškovića, šešet se nije složio i tako. Ovaj međutim moguće je moguće je da su bila da su mm -hmm. bili neki momenti gdje je on mogao, ali ono uh, što, je, što, je se, što je vodilo ka nezavisnosti, on tu nije smeo da, mm -hmm. da uđe, jer na kraju kraju Ustav mu to nije dozvoljavao. Tako da je, a namera uh, Amerike teče od 1992. godine. Da. Znači, uh, pre ili kasnije namera im je bila da odvoje Kosovo i da se Srbija isparča znači razbije prvo Jugoslavija uh -huh. kao Savezna republika Jugoslavija, odvoje Crnu Goru, zatim posle toga ovaj izazovu pobunu na Kosovu za koju nije bilo teško ovaj pobuniti jer je bila cela infrastruktura je postojala, da. komandna i oružje i sve ostalo. Tako da je ovaj je a, verovatno verovatno da bi bilo mnogo krvi. Uh -huh. Kasnije u ovaj sukoba na tom prostoru i opet bi ovaj NATO ušao. NATO je imao jednu od pet strategijskih ciljeva, a, jeste ovladati, a, razbiti Srbiju posle Jugoslavije. I centralni Balkan Srb... držati. Tako, razbiti Srbiju, a, povući deo snaga iz Nemačke mm -mm. na jugoistočno krilo dole i stvoriti komandu za jugoistočnu bonstilu za, jugo... za dalji prodor prema, prema istoku. To je prva faza. Druga faza jeste izaći na sredozemno more i ono što je urađeno sa Libijom, Sirijom i tako dalje. Znači, to je druga faza ovladavanja mediteranskog tog priobalja. Naravno, tu je Egipa, tu je sve. Treća faza jeste razbiti, ući u sukob sa Iranom sa Iranom i ovladati tim prostorom tako što onda ovaj, udariti u meki trbuh Rusije preko onih južnih muslimanskih država da. četvrta faza jeste doći u sukob sa Kinom Kina još uvijek tada nije bila ni, ni mm -hmm. moćna, ni jaka i petav, peta faza jeste sposobnost Amerike da interveniše bilo gde, na bilo kom prostoru tamo gde su američki interesi sve to je bilo ovaj deo na Jugoslaviju je mm -hmm. bio priređen i su rekli da će to biti spektakl da će to biti odmazda koja će trajati 96 sati, mm -hmm. da će to biti spektakl i da će to biti poklon članicama NATO za 50. godišnjicu ovaj, mm -hmm. formiranja NATO. Saveza. E, sve je propalo, mm -hmm. 50. godišnjica je bila kao jedna ovako sahrana u kojoj nema... Komemoracija, eto tako. Uh, Želeo sam, pre, pitaću vas i oko Bliskog istoka, s obzirom da ste vi diplomatsku karijeru i zapravo i počeli u Laužiru, al ali samo da vas pitam uh, oko Kosova još jedno pitanje i tu završamo ste, ove priču. Uh, Rambuje, mnogi nazivaju fars, uh, da je tu već bila završena priča. Iz ove perspektive, posle 22 godine, kako gledate na pregovoru u Rambuje? Završena priča. Baš tako, završena priča. Znači nije postojalo nikakva mogućnost da se Ne, pa dovoljno ono, to vama je kao intelektualcu i novinaru poznato šta je Olbratova rekla. Ako Srbi ne potpišu, mi napadamo. Ako vi potpišete, onda mm -hmm. je gotova stvar, onda, ne, onda nećete biti nezavisni. Prema tome, znači, vi nećete, mi ćemo Srbije naterati da potpišu ono što niko ne bi potpisao, znači, pa neće ni Srbi, a prema tome, znači, ovaj, imamo dovoljno argumenta da o, podržimo pobunu i da jednostavno počne počne agresija i to je to je bilo gotovo to je mm -mm. to tu više nije bilo nazad mm -hmm. razumete račak je e, bila bio povod za masakr znači posle uz ono što je prethodno što sam vam pričao ono ogromna e, rušenja po Kosovu i humanitarna katastrofa i tako dalje račak je trebao biti jedan moment koji, pre, koji preliva mm -hmm. znači ovaj, što kažu čašu i onda a, ovaj, Rambuje koji je trebao u stvari da e, pokrije NATO da u stvari čini diplomatski napor da nađe rešenje, a u stvari nema rezoluciju dinjih nacija. I tako da je time stvar završena. Znači, ništa nije moglo više ovaj, ono što se desilo već tako. A, rekao sam, pitaću vas, vaša diplomatska karijera, zapravo da. čitava karijera, krenula je 85. godine u Alžiru. Sada se zaista puno priča o Bliskom istoku, o problemu izbjeglica sa kojima se suočava ne samo Srbija, već da. praktično i čitav svet. I mi zaista vidimo i puno ljudi koji šetaju ovim gradom, s obzirom da je Pirot poprilično uh, blizu granice. Vi ste krenuli 85. iz Alžira. Da. U to vreme Jugoslavia, Jugoslavia, je Jugoslavija, tadašnja i bila prijatelj zemalja uh, sa Bliskog istoka. Da. Sada kada upoređujete ovaj period 2021. Jel' nekako moglo da se predvidi šta će se sve to dešavati na Bliskom istoku, s obzirom da to jeste bilo krizno područje? Sve je bilo predvidljivo. Poprilično dugo. Sve je bilo predvidljivo. Znači, Amerika ima krajnji cilj da Evropu destabilizuje i da pomogućuju što više naselje od do, ovaj Arapa. A, oni su podržali jedan plan, sad ću vam reći, to je opet moje delo, mm -hmm. jedan plan a, koji je 1998. godine, Ne, 1988. 88. Mm. kad je bilo ovaj, je, uh, održana jedna, vi znate da postoji islamska uh, organizacija, islamska, organizacija islamske konferencije. To je najveći broj islamske zemalje su šanice i tu uglavnom dominiraju ekstremne mm. ovaj, radikalne delovi islamskog sveta. Znači tu je uh, Saudi Arabija i jedan krug tih zemalje i tako dalje. Iran ne, kom, ne, ne koegzistira sa njima, ali sve jedno na isti način misli. da, sa i vođama. I održan je taj samit lidera, uh, ja mislim da je bilo najvi 40-50 tih ovaj, ljudi, odnosno lidera, i od uh, usvojenja je dokumenta jedan o prodoru islama na Evrop, u Evropu. I to je održano u džedi. I što je najinteresantnije, postojali su tri koncepta ovaj, toga plana. Uh, jedan je bio da se prodor organizuje da se oslabi da, ovaj, Rusija od ozdu, da se izvrše pobune u ovom zemljama ovaj, koje pripadaju još uvijek Sovjetskom savjezu mm -hmm. i da se onda preko, ovaj, preko preko istočne Rusije uđe u istočni deo Evrope. Druga varijanta je bila koju je zagovarao Gaddafi, ovaj, to je da ide preko Maroka, zatim da uđe na, u Španiju. Španija je nekada bila islamska zemlja. E, I jednostavno ovaj, uđe u Francusku i tu otprilike na okači zastavu za polu mesecom na Eiffelovu mm -hmm. I to je jedno krilo. I treće je... Bilo... roman pokoravanje koji govori o tome. je. I treće je bilo preko Balkana Jugoslavije mm -hmm. do, ovaj, do, do Sarajeva. Ja sam živio u Sarajevu u vreme olimpijade i nisam znao šta znači zetra. Uhum. To je zelena transfer zala, a stanovo sam na Koševu, tu gde se završava ta zetra, ovaj, gde je stadion onaj i tako dalje. I ovaj... I oni su e, taj koncept smatrali da je najoptimalniji. Zašto? Zato što je najmanje Zato što mi po jednim delom islamska zemlja, znači imamo uh, muslimane u ovaj, delu u Makedoniji, delom ima Južna Bugarska je imala dosta, zatim ima uh, Zapadna Makedonija, ima Kosovo, ima ih u Crnoj Gori, ima Albanija, Bosna i tako dalje i to nisu kao radikalna neka ovaj, mi, mm -hmm. mi bi to nekako mogli da progutamo i tako dalje. I onda su oni odlučili da izvrše destabilizaciju tog nekog prostora, i da odatle jednostavno se počne taj narod da ide. Gdje mm -hmm. se to desilo? Desilo se. E, I ta akcija, pazite, taj plan se zvao kod nas plan e, golf, mm -hmm. zbog one struje golfske. Da, da, da. E, i mi smo dobili zadatak diplomate koje su bile na ove, prostoru ove, sredozemnih zemalja e, da pratimo kao projekat jedan ozbiljno zadatak. E, ja sam ga ove, dobio tako što ga je diplomata jedne prijateljske arapske zemlje koji je bio pilot ovaj, školovanje kod nas na mm -hmm, akademiji ovaj, i koji je heroj eh, ajde da kažem egipćanin mm -hmm. ovaj, koji je heroj u tri rata sa Izraelom je učestvovao, mm -hmm. i koincidencija je bila da je imao isti datum dan, mesec i godinu rođenja moje supruge i pozivao je i zvao je sestrom. Uh -huh. I naravno, ja sam uh, on je jednog dana u buketu cveća sestri poslao na 17 stranica uh -huh. takav, takav dokument. Prema tome, znači, ovaj, mi smo to očekivali. A ja sam, prilikom povratka iz Alžira, uh, jedno vreme se zadržao u obavještajnoj upravi, a posle toga u upravi za strategijsko planiranje, ratno planiranje. To mi je bilo ovako jedno od da kažem, ključnih opcija, ovaj, osim ovih odlaska vani. I uh, radili smo jedan projekat uh, Rat u zalivu i mogućnost agresije na Savjeznu republiku, mm -hmm. na, na, ili to bila Srbija tada bila, e, jeste već Srbija, da. Srbija je počela od 1992. sa dobro Da, e, i mi smo, ovaj, Mi smo napravili taj projekat koji je se realizovao 70% od prilike mm -hmm. ovaj, prema tome kako smo i to mm -hmm. procenili u kasnijem periodu preko razbijanja Jugoslavije. To je to. A, kako vam izgleda ova migranska kriza kao nekom iskusnom obaveštajicu? Mislite... M, mislim na teritoriji četove Evrope. Da li a, je to zaista obli, ob, ozbiljna konfrontacija Evrop, Evrope, pre svega Evropske unije sa Amerikom ili ne, s obzirom na ne mogu da se dogovore ni oko kvota koja će... Vrlo ozbiljna. Zbilja. Vrlo ozbiljna konfrontacija. Evropa nema perspektivu. Uh -huh. Nema na tom perspektivu. Evo to ću da ponovim uh -huh. pred vama jer sam tri puta ovoj, na čak kod Olivera Kovačevića na emisiji da, možda ne, mm -hmm. i još na jednom mestu sam rekao da NATO nikada, mm -hmm. nikada više neće moći da okupi članice da, da postigne konsensus da jednu zemlju napadne. Mm -hmm. Moguće grupa zemalja koje nazivaju koalicija voljnih, ali to je već agresija mm -hmm. grupe zemalja koja ne može dobijere nikakav status opravdanosti od ujedinih nacija i drugo promenuli se kompletne okolnosti mm -hmm. geostrategijske, geopolitičke, tako da po mojoj ocjeni ovaj, NATO može da napiše nekrolog, možda će još neko da strada, verovatno mm -hmm. će biti žustra borba još uvijek sa njima, međutim ovaj, Evropa je oslabila, Francuska će pokušati sada da se izvuče iz naručja ovaj Nemačke, slabljenjem posle je Angele Merkel, uh -huh. a ovaj drugi sitniš ne znači ništa. Oni su prezaduženi ovaj, i jednostavno uh, ko, ko će više da pita Luksemburg da se slaže, ne slaže, da pita Belgiju koja je u raspadu. Ja sam gledao kako se Belgija raspada na uh -huh. Flandriju i na Valoniju i plus unutra ima Brisel koji se ne zna čiji je i tako dalje, ali žive od para međunarodnih koje su tu, pa onda Ovaj, mirni su i i tako dalje. Ovo drugo, ovaj, ovaj drugi brlog mm -hmm. od Albanije, neću za Crnu Goru da kažem, zato što je to naša zemlja, naš narod, ali govorim pre svega onome, onima koji su razbili, znači i Crnu Goru i, i Jugoslaviju i to drugo, to, to u svetu ne znači ništa mm -hmm. više. Znači, a drugo već se zna kako se ko i u prvi, u prethodnim svjetskim ratovima da se ko nalazio. Znači, mi ne možemo biti iznenađeni. Uopšte, Ovaj, ko će kakvu poziciju da zauzme ukoliko dođe do nečega, ali da smo mi ovaj u nekoj epicentru to bez dalje. Mhm. Uh -huh. To bez dalje. Imaš par pitanja samo uh, 89 po raspadu uh, po padu Berlinskog zida, po raspadu Sovjetskog saveza, Fukuyama je smatran najznačajnijim američkim intelektualcom. on je tada objavio taj čuveni tekst Kraj istorije, da istorija da. više neće postojati s obzirom da će svet uh, postati globalan. Kako vam sada izgleda čitav svet sa Kinom i s Rusijom? Je li Rusija globalna sila sada i oči li pa Kina presjeći? Prestiči... Svet je deglobalizovan uh -huh. s tim što se na, na polovima, drugim polovima pojavili ovaj, druge moćne države. Vrlo vešto prave koalicije međusobne koje nisu ovaj, uh -huh. u, u nekim razmerama da prave saveze nego, nego interese. Znači, ne treba vama da objašnjavam na koga mislim, mislim nije, nije, uh -huh. ovaj, ali naravno da je Rusija globalna sila, naravno da, da je Kina super globalna sila, znači naravno da je tu Iran veoma a, značajan faktor uh -huh. u centralnom delu ovaj, a, u trbuhu Azije i naravno pojavljuju se i druge zemlje ovaj, sveta koje otprilike ne bi želele da se kuvaju uh -huh. u toj kaši. Prema tome, E, nepredvidljiv je razvoj situacije u svetu danas, a teorija Fukujame, rekao sam vam, je u onom obliku u kome je ona projektovana, ona više mm -hmm. znači sama za sebe ne važi i ona je negde za ovaj, starije ljude recimo kao što sam ja, pa stavi se negde na kraju biblioteke, pa ako ti neki put dođe baš nešto da si zaboravio da pročitaš možeš, ali nije, ne obavezuje da bi saznao šta će biti sutra. A, znam da kao vojnik navrćete pažnju na društveno uređenje pojedinih država, pa mi je jako bila interesantna jedna izjava a, kineskog ministra financije koji je o, jednom rekao, o, kada su ga pitali da li Kina razmišlja da ukine komunizam, s obzirom da sada imaju poprilično velike kompanije koje funkcionišu na svetskom tržištu, on je rekao, pa znate kako kapitalizam postoji tek 300 godina i to je poprilično mali vremenski period u odnosu na jednu veliku kinu da bi mi donosili tako velike krupne odluke. Koliko su zapravo u tom, u toj igri sa velikim svetskim silama, da li su bitna ta društvena uređenja, da li je kraljevina, kapitalizam, komunizam? Ne. Šta odlučuje zapravo ne. o položaju jedne zemlje? odlučuje geopolitika. Znači, predstavlja da geopolitika. Mm -hmm. Gde se našo? E, I ako si sposoban da shvatiš mm -hmm. svoju geopolitičku poziciju u određenom trenutku, istorijskom, pazi, mm -hmm. istorijskom, ovdje mislim na, na decenije i tako dalje, da. i da se prilagodiš tome, odnosno da pripremiš i tako dalje, onda ćeš, naravno, onda ti nije, ne, nije neophodno da budeš komunistička zemlja, mm -hmm. ovo ili kapitalistička, jer, pazite, a, ako uzmete razvoj ekonomije kineske, na najmanje liči na na komunistički Naravno. oblik ekonomije. Mm, Mi smo na kraju mm. to iskusili. Je tako? Nema mm. se upravljanje, nema ovoga, nema onoga i tako dalje, ali ovaj ali je borba <clears throat> za kvalitet života znači jaka i ona pre svega znači u geopolitičkom prostoru kome se nađeš i ako još ovaj imaš zadovoljenje mm. života mase i tako dalje, onda možda obstaneš u svakom drugom slučaju teško. Mm. A, završimo kako smo i počeli a, sa igranim programom. A, prema jednoj od priča čak i a, filmovi koji su snimani o James Bondu snimani su zapravo prema životu jednog Srbina. Jan Fleming je, kažu, razgovarao a, sa jednim Srbinom i dobio inspiraciju za čitavu o, o, ovu priču. Je li postoje u danas u ovom globalnom svetu vojni obaveštajci? Kako ste, kako ste vi bili sa kraja 20. veka i James Bond sa ovo iz onih 50. godina? jer je internet pojao sve, svi zemolite, kažu... Zamolite gradu načelnika, uh -huh. neka vam da, ja sam, niste bili, meni uh -huh. žao što niste bili unutra, ali neka vam da, ovaj, poklonio, mislim poklonio, uh -huh. donesam sam mu dve knjige eh, koje radije, koje je eh, radio, radili su Beogradski forum za svet ravnopravnih i klub generala. Uh -huh. To je eh, iz domena agresije. E sad, u jednoj knjizi ćete vidjeti, eh, ona je obeležena unutra, ovaj, pronaćete ovaj, žutom bojom, onim e, markerom, vidjet ćete šta kaže američki e, državni sekretar za bezbednost u vreme e, prethodnog predsjednika ovoga... O, Trumpa. Trumpa. da, McMaster. Uh -huh. I on kaže da li je moguće u svojoj knjizi e, pukotinu temelju. Mm -hmm. koja je objavljena pre jedno tri godine. I, ovaj, I on kaže da li je moguće, on tu analizira našu obaveštenu službu, između stalog. Mm -hmm. I kaže da li je moguće da jedna zemlja imperio, imperiorno slaba može da nadmudri zemlju kao Sjedinjamečke ka države i da jednostavno ovaj, dobije praktično obavešteni rat. I kaže, zar je moguće da smo bili primorani da tolike tovare, ono, da kažemo onim narodskim rečnikom, tolike, znači, količine oružja izbacimo u sredozemno Jadransko i druga mora, a da ne možemo da poklopimo ciljeve, zašto nisu mogli da se spuste od tako primitivne PVO, mm -hmm. da se spuste na ispod 10.000 metara. I još tamo on elaborira, i, ali e, doslovno u jednoj rečenici e, kaže da, je, da, da su izgubili obavešni rat. Onaj koji izgubi obavešni rat, on je izgubio Mm -hmm. Ceorat. Znači, ceorat. Clark kaže, Vesli, u njegovim memoarima, rekao sam tamo pred predsjednikom, čovjek sa slabim srpcem ne bi trebao da ih čita. Zato što izgleda tužno. Znači, tužno, on samo što ne plače, kako je, mm -hmm. ovaj, kako je on zamišljao to, da je taj spektakl, on je govorio o spektaklu, i tako dalje, kako taj spektakl se pretvorio u, u ništa, i kako je izgubio, i kako je smenjen. Smenjen je našao se u Japanu, pričao je ženi, on to samo otvorno priča, pričao je supruzi, sad sam zaboravio ko od njih povuče ovaj, jevresku porekla, a, a, a ameriški državni sekretar, sekretar za odbranu je jevrejn poreklom mhm. i on sad se oslanjen je na njega da će on njemu sad produžiti još godinu dana da bude na čelu NATO-a, ovaj, a onda se postoga se kandidati za predsjednika. Dok je on to ženi, ovaj, što bi rekli, balavio i pričao koliko je to ovaj, zaista srećno biti i još tako dalje, njemu stigne telefonski poziv i on mu kaže da, ge, da je smenjen uveć u 23.00 <laughs> po japanskom vremenu. Prema tome, ovaj, postoje uvojštajci, ovaj mm -hmm. tehnika nije nije na, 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 najmoćnija, znači ona može naravno da služi. Ja ako vam kažem da je da sam ovako kao što sam pred vama se golim rukama Mm -hmm. je ovaj, to radio, malo ko će da veruje, ali ovaj, ja sam baš tako, znači baš tako diplomatskim, intelektualno, patriotski i šta sve još čovjek treba da ima pozitivnog, ovaj, u meni se sublimiralo i ja sam taj posao odradio. Oni su na kraju, ovaj, na kraju, znači nisu bili toliko mudri čak ni da utvrde ni ko sam ja. Četiri godine oni ne znaju ko sam ja i na kraju ovaj, se o, naslov u štampi kad je Binele otkriven onda kažu ja, ovaj, Binele je priznao samo otvorenu priznao, ja sam dao sam planove o srpskom diplomati Jovanu Milanoviću zašto si dao, zašto sam volao Srbe i eto to je mm -hmm. gotovo e, i onda su oni a, postavili pitanje nas na jednoj od, od francuskih novina, ne znam čijih i tako dalje, ko je Jovan Milanović. Oni misle da sam ja, da je to u stvari, m, da to nije moje pravo ime, mm -hmm. nego da je to moje ovaj... Pseudonim. Je pseudonim. Pa toliko su bili glupi blesevi da su, ovaj, ovo govorim ponižavajuće jer zaslužuju, da su slali posle toga, posle mog povratka iz Brisela, slali su ljude da proveravaju jesam li ja stvarno taj Jovan Milanović, ja sam nekim omogućio da ručaju sa mnom, dao sam im vizit karte, naravno tad su me i vrbovali da radim za njih sada, što sam rekao, naravno jednom sam rekao, počeoviće, ovaj, kakve su mi aranžbane nudili, to je nevjerojatno. Ja sam rekao, počeoviće, ja sam radio ja sam radio kao patriota za svoju zemlju, pa ja nisam, pa ja znam rekao kako završavaju ovi kojima se daju pare. On me gleda kako, pa rekao, lepo, ovaj, daš mu Ovaj, papir, potpiši koliko hoćeš, treba nam ta informacija i tako dalje. Islamski faktor ih interesuje, da kažem odmah. I ovaj, oni imaju poseban, specijalni, za mene specijalna pratnja na referisanje, vraćanje i tako dalje. E, onog trenutka, reko kad ovaj, njim ne trebaju te informacije, onda te likvidiraju zato što ćeš da pričaš. E, a tebi pare, neko stanu negde u nekom, ovaj, neupotrebi neki buđak. A ja to nisam. Reko, ja sam radio, O, tako u mojoj zemlji i živa istina da po tri mjeseca nismo primali platu. Zašto? Zato što prvo, zato što o, o, nije postojala diplomatska pošta. Znači, embargo je bio totalan. Uh -huh. e, I nismo mogli dobiti ni ambasada, ni ja, ni bilo ko novac iz Beograda. Onda smo delili pare kad se e, pla, od para koje skupe od konzolovnih prihoda. A konzolovni prihodi su bili uglavnom od šiptara, zato što su njih, oni morali da se javljaju da služe vojsku i onda mi im podignemo takse i oni plaćaju koliko koliko treba da plate i onda imali smo konzulat u Luksemburgu, u Briselu, Stuttgartu, Frankfurtu i tako dalje i odatle konzul prošeta i sa dvojicom ovih bezbednjaka uzme pare i onda ovaj, oba, ja obavestim da Beograd generalštab da uh, ambasada ima pare oni onda preko ministarstva i poslova prebasi na račun ovaj, Jovana Milanovića toliko, ja izvestim da sam primio i onda primim platu koliko ima para, toliko. E, tako sam, ovaj. tako da oni su mislili da se sve može platiti, ne može se sve platiti. Sigurno sam da ima zaista još puno, puno tema o kojima možemo da pričamo, tako da se nadam da je ovo samo tek pr vaše prvo gostovanje na televiziji Pirota, ali gospodinu generalu zaista hvala vam na vremenu koje ste izvojili za gledalce televizije Pirota. Hvala na još jednom na pozivu. O, imao sam zaista zadovoljstvo, sam imao jedan ovakav lep razgovor. O, ovaj, nadam se da e, ću ovaj, ba, našim, da kažem, žiteljima Pirote i okoline na neki način učiniti zadovoljstvo eto, da upoznaju nešto. Kaže da obično obještajci špijuni lažu. Ja nisam, ovaj, ja mnogo toga nisam rekao jer nisam imao ni prilike ovaj, na kraju krajeva. To su priče za dana i noći, kao recimo za hiljadu jednu noć. Dođeš mm. do onog trenutka uh -huh. i šekar zada jednostavno <laughs> ovaj, kaže, okrene drugu priču. Prema tome, ovaj, rekao sam onoliko koliko ste zaista ovaj, pokazali znatiželju kao vojitelj, kao novinar i još jednom vam hvala. Nemam, a, b, bio sam gost ovaj, u dosta televizijskih studija u zemlji. Ali ovo, recimo, mogu da vam se pohvalim, jer to još uvek se stavlja, da, da. da se pohvalim. A, a, Sputnik je uh -huh. pre povodom 20-godišnjice agresije e, napravio serijal od 20 epizoda. Uh -huh. One su negde otprilike između 15-20 minuta. U jednoj od tih epizoda je recimo general Lazarević, pa onda i i drugi. A, I jedna epizoda je između stalog snimljena sa mnom. O, ona na... A, Ma, ovaj, u ovim medijima elektronskim i tako dalje nosi naziv Srbin koji je otkrio pakleni plan NATO. A ima ga na Google, ima ga ovaj, na ovom, kako zove, YouTube. YouTubeu i tako dalje. Ali, ona je, to je jedna mlada, da kažem, novinarka, vrlo, vrlo vešto to odradila. Ove, snimljena je na ulici onda je negde pred kod, između vlade Srbije i Ministarstva mm -hmm. financija u jednom neformalnom razgovoru trajenju negdje 14-15 minuta i ona je prošle petuše godine za, za novo godinu dobila, pokupila sve moguće nagrade mm -hmm. ove, za tu emisiju od ovih novinskih udruženja ne, ne znam koja su sve i tako dalje, ali a, prošle godine u proleće je U ovaj uh, na na ne, na uh, u jednom od gradova dole ovaj južne južne Rusije je održan međunarodni festival krat kratkometražnog filma uh -huh. i od 100 i nešto filmova uh, ovaj deo koji je snimljen sa mnom uh -huh. i osvojio prvo mesto i prikazan je u najde oko 100 zemalja u kojima ovaj, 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 ova agencija ruska ima svoje predstavništvo. Su jači, mm. Oni su jači od američkih zemljena. Eto, to je ovako ovaj, kuriozitet. Hvala vam, pa nadam se da se vidimo ponovo. Hvala Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaši moji gost večera su bio je general potpukovnik Jovan Milanović. Ovo ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno!